Stan knjige. Moguć štrajk prosvetara. Najbolji u branši. Uskršnje veče. Toplo sa kišom. Više od 50 javnih biblioteka, na desetine knjižara i mnoge druge ustanove i organizacije kulture u Srbiji pridružit će se ove godine obeležavanju Svetskog dana knjige i autorskih prava 23. aprila. Tim povodom na odeljenju biblioteke Ilijama Petrović u Kostolcu možete ostvariti učlanjenje sa 50% popusta. Tako, sa popustom upis za odrasle staje 500 dinara, za decu 400 i za penzionere 300 dinara. Porodična članarina će ovom prilikom biti 600 dinara. 23. april više se ukida kao besplatan upis. Ne ukida se dan knjige, ali znači upis se plaća, ali se plaća 50% od postojeće cene. Znači bit će jeftiniji za 50%. Trenutno je upis za odrasle 1000 dinara, za osnovce 800 dinara, za penzionere 600. Znači 23. aprila bit će prepolovljen iznos. Zahvaljujući 23. aprilu, danu knjige, i tog dana smo upisali 825 korisnika, što je stvarno nevjerovatno. Ja radim 15 punih godina, nije se to desilo do sada, tako da je samim tim i broj poseta povećan i broj korišćenja fonda i poziv za sve da dođu i da čitaju. Na sastanku 23. aprila 4 reprezentativna sindikata obrazovanja odlučit će da li će i kada stupiti u štrajk zbog najavljenih smanjenja plata u javnom sektoru. Ukoliko najavljeno smanjenje plata za 10% bude obuhvatilo prosvetne radnike, školska godina neće biti završena, izjavio je Slobodan Brajković, predsjednik sindikata radnika u Prosveti Srbije. Predsjednik Unije sindikata prosvetnih radnika Srbije, Dragan Matijević, najavljuje da će na sastanku biti dogovorena i forma štrajka. Razmatra se mogućnost da umjesto dosadašnjeg oblika da jedan štrajk traje dugo, primenimo verziju grčkog scenarija, kraće, a češće štrajkove, najavljuje Matijević. Međunarodni regionalni žiri sa sedištem u Bosni i Hercegovini, sastavljen od najuglednijih menadžera i naučnih radnika iz regiona jugoistočne i srednje Evrope, kako je navedeno u obaveštenju Tomislava Antunovića, predsjedavajućeg žirija, i Paneta Škrbića, predsjednika organizacionog odbora ove prestižne manifestacije, donio je odluku da se prestižna evropska nagrada 5. juna tekuće godine na svečanosti u Sarajevu u okviru tradicionalnog izbora evropskog najmenadžera regiona dodeli direktorki Nataši Savić i kompaniji Rio za oblast ekologije. Ovu izuzetno visoku i međunarodno verifikovanu nagradu 30. put uručuju nezavisne agencije, odnosno privrednici regiona, Evropsko udruženje menadžera i časopis Euromanager. Prema obrazloženju, Kostolački Rio je nagradu dobio za uspešan rad, izvanredno i kvalitetno vođenje posla, za stručnost, za odličnu organizaciju posla, najbolji u branši. Žiri pri izboru ima precizne kriterijume, a osnovna karakteristika ovog izbora je da se nagrade dodeljuju najsposobnijima i najuspešnijima.
Kolo srpskih sestara Požarevac organizuje dobrotvorno tradicionalno uskršnje veče. Svečani program obuhvatiće svečanu večeru, zabavni i muzički program. Cena ulaznice sa večerom je 1200 dinara, a druženje je zakazano za 26. april od 19. sati i 30 minuta u restoranu Hotela Dunav u Požarevcu. Meteorolozi najavljuju moguću kišu i takozvanu rosulju za sredu 23. april. U jutarnjim satima temperatura vazduha će se kretati oko 14. podoka, a u najtoplijem delu dana neće preći 25 stepeni. Očekivana biometeorološka situacija može izazvati tegobe kod asmatičara i srčanih bolesnika. Savetuje se smanjenje fizičke aktivnosti. Od meteoropatskih reakcija mogu se javiti pospanost, nervoza i bolovi u mišićima. Dan knjige. Moguć štrajk prosvetara. Najbolji u branši. Uskršnje veče. Toplo sa kišom.